I nakon samog puštanja u saobraćaj, ovaj most je pokazao određene nesavršenosti, odnosno nestabilnosti u pogledu pojave ugiba i određenih prslina. U toku 90. godina urađena je projektna dokumentacija sanacije i most je saniran negde 89. godine i do 94. vršeno je kontinuirano praćenje ponašanja konstrukcija mosta. Postojali su određeni izveštaji u tom periodu gde je jasno rečeno da most nema dodatne deformacije i dodatne prsline. Međutim, u toku 2003. godine pojavili su se određeni izveštaji Instituta građevinskog fakulteta u Nišu koji kaže da je potrebno smanjiti dozvoljenu nosivost ovog mosta. I do današnjeg dana mi smo bili u nekoj dilemi, nedoumici šta sa mostom. Da li vršiti rušenje mosta ili određenu rekonstrukciju mosta. Da ne bismo doveli do nekih neželjenih posledica i srušili nešto što je dobro, raspisali smo javnu nabavku i na terenu se nalazi ekipa Instituta za ispitivanje materijala iz Beograda koja će izvršiti analizu stanja konstrukcije ovog mosta. Prvi neki podaci preliminarni pokazuju da je konstrukcija mosta dobra i da ćemo u narednom periodu izvršiti njegovu sanaciju. Međutim, ja ipak predlažem kao tehničko lice da sačekamo nekih mesec dana i da dobijemo pravu informaciju o stanju mosta. Ono što su neke prve analize, to je da most u ovom periodu nije dobio dodatne ugibe, nema nekih dodatnih prslina i danas ćemo izvršiti statičko i dinamičko ispitivanje mosta. Šta to znači? Sa 4 kamiona težina od po 30 tona opteretit ćemo most i pratit ćemo stanje nivelete mosta. Verovatno će doći do nekog ugiba. Nakon sklanjanja kamiona sa mosta očekujem da se most vrati u prvobitno stanje. To će biti dokaz da on jeste u stanju elastičnosti i da ćemo pristupiti samo njegovoj delimičnoj rekonstrukciji. Šta će biti rekonstrukcija? Rekonstrukcija predstavlja potpuno uklanjanje asfalta sa kolovoza i sa trotoara. Nakon toga radit ćemo hidroizolaciju, novo asfaltiranje, a oko određenih aktivnosti na sređivanju samog izgleda mosta radit će se njegovo farbanje, bojenje, osvetlit ćemo most, radit ćemo novu ogradu i deo pristupnih saobraćajnica.